smatram da je reakcija Eufora nepoštena prema tom vojniku. Taj vojnik je svojim prisustvom i paljenjem svijeće samo odao čast svim poginulim borcima i ujedno izrazio saučešće svim porodicama stradalih boraca. Ono što mene lično iznenađuje jeste ta preterana medijska buka koja je došla iz federacije po tom pitanju. Šta se nama kao Srbima u Republici Srpskoj poručuje? Vaše žrtve nisu bitne, vaša stradanja ne trebamo pominjati. Na kraju krajeva, kakva je to Evropa koja tako lako popusti pred malo medijskog pritiska i stane na stranu samo jednog naroda? Mi, da bismo nastavili i ostali kao Republika Srpska dosledni evropskom putu, moramo naš odnos zasnovati na korektnom uvažavanju i na zajedničkom dijalogu. Koje su to nama ohrabrujuće i pozitivne poruke koje Evropa nama šalje? Treba uvijek imati na umu da je preko 20.000 srpskih porodica podnijelo jednu od najvećih žrtava u proteklom ratu. Tako da, ukoliko se od Republike Srpske očekuje, a neizostavno i ne može bez nje da se provede, ostanak na evropskom putu, moramo ponovo da se vratimo uvažavanju stavova sva tri naroda.